Uslovodno dva dana provedena u Novom Sadu, koja su pre svega poslužila za medicinska testiranja igrača, ekspedicija fudbalskog kluba Vojvodina na Zlatiboru odrađuje bazični deo priprema. Novosađani će pod vođstvom novog šefa stručnog štaba Marka Nikolića svakodnevno naporno trenirati, a planirano je i odigravanje dve kontrolne utakmice. Prvi rival crveno-belih biće 26. juna reprezentacija Užičkog okruga, a tri dana kasnije Novosađanima će se suprotstaviti bosansko-hercegovački premijer ligaš Zvijezda iz Gradačica. Na novom smo početku, malo smo osvežili vazduh u slačionici, napravili smo jednu, čini mi se, dobru, ambicioznu grupu sastavljenu od jako kvalitetnih fudbalera i kvalitetnih momaka koji su spremni da ispune ovo o čemu sam govorio, da budu ambiciozni, da budu posvećeni, da žive za fudbal, da žive za svoj klub. Tražim od njih dobar ambijent, tražim da budu posvećeni ovom poslu, ovom klubu i onda ćemo svi zajedno zaslužiti nagradu o kojoj toliko maštamo. Na našoj planinskoj lepotici Novosađani će boraviti 10 dana i tamo će saznati ime rivala u kvalifikacijama za Ligu Evrope, koji je na programu 4. jula, što će ujedno biti i premijera Vojvodine u novoj sezoni. Pripravimo se za prvenstvo, a igraćemo Evropu. Igraćemo Evropu sa velikim ambicijama. To znači da nećemo mnogo remetiti plan priprema i nećemo upadati u nekakvu zamku koja se možda dogodila prethodnih godina, ne samo u Vojvodini, možda i nekim drugim klubovima, da se spreme pa da dožive ozbiljan i drastičan pad forme već početkom jeseni. Mi ćemo se spremati za treće kolo Lige Evrope i početak prvenstva, ako do njega dođemo. I dok će fudbaleri vredno trenirati na Zlatiboru, u Novom Sadu je za 23. jun u 11 sati zakazana vanredna sednica Skupštine Vojvodine. Glavni povod za okupljanje članova ovog tela je izbor predsjednika kluba posle smrti Ratka Butorovića. Kao najozbiljniji kandidat za preuzimanje čelne pozicije u klubu pominje se Balša Butorović, stariji sin pokojnog predsjednika.